Međunarodni sertifikat Label školama koje ispunjavaju sve standarde u kvalitetu nastave na francuskom jeziku dodeljuju Ministarstva inostranih poslova i prosvete Francuske. Label sertifikat posjeduje stotinu škola u celom svetu, a Pirotska gimnazija je i jedna od tri škole u Srbiji koje imaju međunarodni sertifikat kvaliteta. Mi smo prošle godine konkurisali, otprilike u ovo vreme, oktobra 2017. godine, i juče smo dobili rezultate, ako tako smem da kažem. Gimnazija je dobila sertifikat koji potvrđuje ispunjenost svih standarda i visok kvalitet nastave na francuskom jeziku. Taj sertifikat dodeljuje Francusko ministarstvo jednostranih poslova i Francusko ministarstvo prosvete, Interesantno je napomenuti činjenicu da svega stotinak srednjih škola u čitavom svetu u preko 50 zemalja ima ovaj sertifikat. Od Australije preko Kine, Indije, Rusije, Amerike, Švajcarske, Švedske i tako dalje i tako dalje, kažem nekih stotinak škola, što državnih, što privatnih i, i ovo je za nas jako veliko priznanje. Već sedmu godinu sa učenicima koji pohađaju nastavu na srpskom i francuskom jeziku u Pirotskoj gimnaziji radi lektor iz Francuske. Francus Benjamin Hout, novi je lektor u gimnaziji koji će raditi sa učenicima bilingvalnih odeljenja. Prvi put radi na poslovima lektora u školi i očekuje dobru saradnju sa profesorima i gimnazijalcima impresiju on propos de pirot. Prve impresije su pozitivne, da kažemo. Ono što je otprilike on i tražio kada je dolazio u Srbiju, a to je da dođe u jedan miran i, i malo zagađen grad kao što je Pirot. A, I te tako srdačan što ima prilike da su veri juče. Ove, s obzirom da on dolazi iz većeg grada koji, gde je dosta zagađenja, gde je dosta buke, ovde se nada da će se osjećati prijatno. Da se nada da će njegovog očekivanja biti pozitivna, ali što kaže, vidjet ćemo na kraju. Radio je u Rusiji, radio je u Mađarskoj i u Franskoj radio sa imigrantima. Direktor gimnazije Bratislav Krstić rekao je da je interesovanje za bilingvalno odeljenje veliko, a već sedam godina uspešno se školuju učenici gimnazije, ali i profesori koji pohađaju obuke. Krstić očekuje da se poveća broj profesora koji će raditi u bilingvalnim odeljenjima.